30. decembar 2020. godine. Pesak umjesto pahulja. Nova godina po toplom vremenu. Indonezija. Ima nekoliko religija, pa ima i nekoliko novih godina. Muslimani slave novu godinu u zavisnosti od kretanja meseca. Indusi 28. marta čekaju dan tišine, Nipepi. Kineska nova godina je postala državni praznik Indonezije 2002. na sreću miliona Kineza. Kenija. Mombasa je poznata po novogodišnjim žurkama na plaži, često sa radio stanicama ili DJ-evima kao domaćinima. Gabon. Ovdje je nova godina često veći praznik nego Božić. Brazil. 5. najveća država na svetu slavi novu godinu tradicionalno u kafićima i na plažama, a najveće žurke organizuju se u Rio de Janeiro. Tradicionalno se jedu sočivo i pirinač, kao simboli sreće, bogatstva i napretka u životu. Obično se nosi bijela odeća. U ponoć ljudi skaču 7 puta u vodu i bacaju cveće, dok jedni drugima žele uspeh u sljedećoj godini. Ekvador. Prave se lutke stare godine. One se spaljuju u ponoć jer je ideja da se zaboravi sve što je bilo loše. Vocabulary. Pesak, sand. Umjesto, instead of. Pahulja, a flake or a snowflake. Slaviti, to celebrate. U zavisnosti od, depending on. Kretanje, movement. Čekati, to wait. Postati, to become. Državni praznik, a public holiday. Biti poznat po, to be famous for. Žurka, a party. Plaža, a beach. Domaćin, a host. Praznik, a holiday. Svet, the world. Sočivo, both means lentils and lances. Pirinač, rice. Bogatstvo, wealth. Napredak, progress. Odeća, clothes. Ponoć, midnight. Skakati, to jump. Bacati, to throw. Cveće, flowers. Uspeh, success. Sljedeći, next. Lutka, a doll. Spaljivati, to burn down. Zaboraviti, to forget. Loše, bad.